Evo danas je završen jedan od naših projekata, u stvari jedna prva faza u projektima finansiranja održivog razvoja nerazvijenim opštinama i želim da iskoristim ovu priliku da građane Srbije upoznam šta to upravo radi Kancelarija za održivi razvoj. Vidim u medijima puno puta se ljudi pitaju šta li to rade ti ljudi u Kancelariji za održivi razvoj. Ako znamo da danas u odnosu na prošlu godinu kada je bilo 42 nerazvijene opštine u tim nerazvijenim područjima Republike Srbije, a danas ima 48 nerazvijenih opština, to dovoljno govori da je vlada Republike Srbije prepoznala taj problem i da ozbiljno pristupa rešavanju tog velikog državnog problema. U tom našem planu, u planu rada i programu rada Kancelarija za održivi razvoj nerazvijenih područja, pored prepoznavanja i utvrđivanja prioriteta održivog razvoja nerazvijenih opštinama, znači mi prvenstveno sa opštinama radimo na utvrđivanju tih prioriteta, strateških prioriteta održivog razvoja nerazvijenih opštinama.